Čitao sam da poslije abdesta treba klanjati dva rekiata. Je li mogu da spojim ta dva rekiata kada klanjam tehijetul mesdžid? Prva stvar, tačna je konstatacija. Lijepo i pohvalno čovjek kada klanja, kada abdesti, da nakon abdesta klanja dva rekiata. Znači imamo dosta argumenta koji potvrđuju. Čak je tu bila radijallahu ta'ala anhu naveo kao razlog zašto je u džennetu pretekao Božijeg poslanika. Kada je Božiji poslanik ušao u džennet, čuje ispred sebe hod i kuckanje, klepetanje na nula, pa je pitao Bilala, otkud ti? Šta je to? Pa kaže, Allah najbolje zna, djelo za koje se nadam, zbog kojeg sam dobio ovu nagradu, jeste što nikada nisam abdestio, da nakon toga nisam klanjao dva rekiata. Tako da je pohvalno i lijepo da insan koji može stići kada abdesti, da nakon toga klanja dva rekiata. E, možemo li ta dva rekiata spojiti? Znači, bili smo kod kuće, krećemo, ili smo u džami, u abdestani, abdestili, pa ulazimo u džamiju, klanjamo tehijetul mesdžid dva rekiata, možemo li za ista dva rekiata namjer učiniti i dva rekiata nakon abdesta? Može. Znači, može, kao što možemo. Ako smo ušli u džamiju, ezan je već učio, hoćemo klanjati dva rekiata, podnevni sunneta, možemo li reći ovo su dva rekiata sunneta i dva rekiata tehijetul mesdžida i dva rekiata poslije abdesta? Može, ako Bog da, jedan namaz, a imamo tri različite nagrade.